Jeste li znali da je mali ban Josip Jelačić upoznao ni manje ni više nego Napoleona Bonapartea? Nakon završetka rata između Francuske i Pete koalicije 1809. godine, Napoleon je nakratko usidrija se u poznatoj palači Schönbrunn. Dok je posmatrao mimohod i marš svoje vojske, maršal Massena ga je upozorio kako je u publici mali Pepi, odnosno sin Franje Jelačića, odnosno budući hrvatski ban. Jer mu je ban Franjo zadao težak otpor 1799. godine, odlučio je upoznati sina njegovog suparnika. Pomilovao je maloga Josipa po kosi i nahvalija mu oca. I čudom igre povijesti, taj isti dječak će ući u Beč, baš kao Napoleon 1848. godine, u ratu koji je tada opet potresao Habsburšku monarhiju.